Ovaj tjedan u TV Automagazinu pogledajte. Vozimo novi Hondin Tourer NT1100. Idealna je vizija putovanja na dva kotača. Ford ima akciju za gospodarstvenike. Vozimo najzanimljiviji model sa znakom BMW-a. Potpuno električni SAV. Zove se iX. Volvo predstavlja nove verzije svojeg SUV-a. C40 i XC40 stigli su kod nas. Mercedes AMG donosi početni model svojeg Roadstera s najnaprednijom tehnologijom. SL43 za znalce. Samo u TV Automagazinu na SPTV-u.